Bošnjačko nacionalno vijeće organizovalo je povodom Dana Sandžaka svečanost na kojoj je uručena tradicionalna nacionalna književna nagrada Pero Ćamila Sijerića. Ovogodišnji laureat je pesnik, pripovedač i esejista iz Novog Pazara, Maruf Fetahović. U Bošnjačkom nacionalnom vijeću povodom Dana Sandžaka organizovana je prigodna svečanost na kojoj je uručena ova važna nagrada. Odluku o laureatu doneo je žiri koji su činili književnik Fehim Kajević, profesor Sead Šemsović i potpredsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Fuad Bačićanin. Prisutnima su se obratili i predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća i član žirija profesor Sead Šemsović. 20. novembra 1943. godine potvrđena je jedna od važnih historijskih činjenica, a to je da svi narodi Sandžaka već vijekovima žive u miru, slobodi, harmoniji i da jasno pokazuju opredeljenje države da grade zajedničku budućnost. Dan Sandžaka zapravo simbolizira jedinstvo među narodima koji žive u Sandžaku, jer su tada te 1943. godine u ratnom Sandžaku u vihoru Drugog svjetskog rata predstavnici svih naroda koji žive u Sandžaku, Bošnjaka, Albanaca, Srba, Crnogoraca, se sastali i svi zajedno jedinstveno donijeli odluku o osnivanju ZAVNOS-a. Zajednica mora da definira ko je to u njezinoj historiji, što bi rekli, upisan zlatnim slovima. Tako da je ova nagrada i osmišljena kako bismo u tom popisu imali zapravo one pojedince koji su ušli u kanon, koje smo mi zatekli živuće, aktivne, i definirali da oni zavređuju svojim književnim životom, svojim književnim angažmanom, da zavređuju tako visoko mjesto. Nagrada Pero Ćamila Sijarića je prvi put dodeljena 27. juna 2006. godine, a ovog puta nakon uručenja priznanja u Bošnjačkom nacionalnom vijeću je organizovana i promocija knjige Usmena proza Bošnjaka autorke Amire Dervišević.